U ovotjednoj emisiji Sport Report vodimo vas u Šibenik na tvrđavu Svetog Mihovila, gdje je u organizaciji udruge Pro 3x3 održan drugi turnir u 3x3 košarci. Nakon spektakularnog otvaranja u Dubrovniku na Stradunu, Pro 3x3 Tour otvoreno prvenstvo Hrvatske u 3x3 košarci. Nastavljeno je u Šibeniku, turističkom biseru Jadrana i gradu košarke.